Sofija je bila mlada hrišćanska plemkinja koja je živela početkom drugog veka u tada čuvenoj prestonici Rimskog carstva, Rimu. Ravno izgubila muža i sada je živela sama zajedno sa svoje 3 mlade prelepe kćeri, Verom koja je imala 12 godina, Nadom koja je imala 11 godina i Agapijom ili Ljubavi koja je imala samo 9 godina. Sofija je mnogo voljela Hrista, on je bio car njenog srca. Kada se molila, volela da se skrije u njegov božanski zagrljaj i da razgovara sa njim kao što malo dete razgovara sa svojim ocem. Drugi put mislila je na njega kao na bebu u Vitlemu i uzimala ga u svoj majčinski zagrljaj, da ga ispuni mnogim milovanjima i poljupcima i da mu bezbroj puta govori volim te. Njene 3 male kćeri koje su vidjele koliko njihova mama voli Hrista, činile su isto. Počele su da ga osjećaju i vole kao svog malog brata i Boga. Tokom ovog perioda crkva Hristova je prolazila kroz teška vremena, izbili su veliki progoni hrišćana i mnogi hrišćani su mučenički poginuli zbog svoje vere i ljubavi prema Hristu. Kada je paganski upravnik grada Antioh saznao da su Sofija i njene kćerke hrišćanke, veoma se raznevi i naredio da ih uhapse i dovedu pred njega. Je li istina, Sofija, da ste ti i tvoje kćerke hrišćanke? Da, odgovori Sofija. Svi verujemo da je Isus Hristos jedini istiniti Bog i naš spasitelj i da su idoli zapravo zli demoni. Znaš li da ako se ne odrekneš Hrista mogu da te mučim strašnim mukama i ubijem? Nadam se, Sofije, da ćeš se sažaliti nad svojim lepim kćerkama i da nećeš dozvoliti da umru pre nego što budu imale vremena da uživaju u svom životu. Dajem ti 3 dana da se pokaješ, do tada ostaćeš u kući gospođe Paladije da razmisliš o tome. Paladija je mnogo puta pokušavala da ubedi Sofiju i njene kćeri da se odreknu Hrista, ali nije uspela. Zato su, nakon što su prošla 3 dana, ponovo došli pred sud da im se sudi. Antioh je zastrašivao i rekao im da ako se ne odreknete Hrista, vaša lica će biti prekrivena ranama, tela će vam biti unakažena, pa zar se vi nećete odreći Hrista? Volimo Hrista i ne odričemo ga se, rekoše sve zajedno. Radije ćemo umreti nego se odreći Gospoda našeg. Tada se jako raznevi i naredi da se prvo muče 3 male kćeri, kako bi se majka uplašila i odrekla Hrista. Ali sve 3 devojčice su ostale verne i postojane u ljubavi Hristovoj. U zalud su ih nemilosrdno tukli štapovima i kidali njihova detinja tela oštrim noževima. One su neuznemireno gledale u nebo i osmehivale se. Vidjeli su Isusa kako im se osmehuje i pruža svoje božanske ruke da ih skrije u svoj božanski zagrljaj. Niko od njih više nije osjećao bol, već samo radost i sreću. Uzalud ih je Antioh pozivao da se odreknu Hrista da bi se spasile. One su jednim ustima, jednim glasom vikale glasno da svi čuju. Klanjamo se našem Gospodu Isusu Hristu, on je Bog i car naših srca. Ne odričemo ga se. I kakve su sve muke primenili da bi se one odrekle Isusa? Položili su ih na veliki roštilj sa jakom vatrom koja je gorela ispod, a zatim su ih stavili u jednu peć da izgore. Ali vatra im nije mogla nauditi jer su anđeli pretvarali vatru u rosu. Jedna je hrabrila drugu i sve su glasno povikale jednim glasom: Isuse moj, volimo te. Neznabošci koji su vidjeli veru ovih devojčica i čuda napuštali su idole i postajali hrišćani. To je jako raznevilo bezbožnog Antioha koji je naredio da njihovoj starijoj sestri Veri odmah odseku glavu. Kada je Vera to čula, oči su joj se ispunile suzama radosti, jer će uskoro biti u naručju svog voljenog Isusa u raju. Pogledala je u nebo i rekla sa radošću: vidim raj pun anđela i Hrista kako me poziva u svoje nebesko carstvo. O slatki Isuse moj, koliko te volim. Onda je mirno položila glavu da prihvati smrt od džaladskog mača. Nakon smrti Vere, Antioh je pitao Nadu: dakle, da li se odričeš Hrista ili želiš da i tebe ubijem?
I ja volim svog Isusa i nikad ga se neće odreći, glasno je viknula. Antioh se veoma razljutio i naredio je da se njeno mučenje nastavi, ali niko od njih nije mogao da je naudi jer su je anđeli štitili, a Isus ju je sve vreme držao za ruku. U jednom trenutku kada su je obesili za kosu o drvo i počeli da je kidaju telo gvozdenim kandžama, toliko smirne je počelo da izlazi iz njenih rana da je celo područje neopisivo zamirisalo. Mnogi neznabožni su se zadivili i poverovali u Hrista. To je naravno još više razgnevilo Antioha i on je naredio da se Nadi odmah odseče glava. Nakon Elpidine, to jest Nadine smrti, Antioh je pitao Sofiju: "Šta to sad pričaš, glupa majko, zar želiš da vidiš i kako tvoja treća ćerka umire?" Ali pre nego što je Sofija i mogla da odgovori, mala Agapija mu hrabro reče: "I ja sam hrišćanka, ne plašim se vašeg mučenja." Ljubav, to jest Agapija, je sa čudesnim strpljenjem trpela, poput svojih sestrica, sva mučenja koja su joj bila naneta. Videla je svog voljenog Isusa na nebu i stalno mu izgovarala svoju omiljenu molitvicu: "Slatki moj Isuse, verujem u tebe, obožavam te i volim te svim srcem svojim." Isus je s ljubavlju držao svoju milu princezu za ruku i osmehivao joj se. Ljubav je bila najsrećnija devojčica na svetu. Antioh, kada je video da nikakvo dalje mučenje ne može nauditi malenoj Agapiji, čak ni kada su je oštre eksere zabijali u srce, naredio je da je odmah odrube glavu. Mati Sofija, kada je videla kako joj mala kći pada pod mačem dželata, glasno je povikala: "A sada, okrutni i nemilosrdni idolopokloniku, ubij i mene da bih što pre bila sa svojim devojčicama u raju." Međutim, Antioh, besan jer su ga osramotile 3 devojčice, reče joj: "Idi kući, budalo, neću te ubiti, pustit ću te da živiš, da ti život bez dece bude još bedniji." Mati Sofija je pomazala mrtva tela svoje dece smirnom, a zatim ih sahranila. Ostala je nad njihovim grobovima 3 dana i 3 noći. 3. dana su joj čuli kako govori: "O blaga mog srca, moja slatka dečice, dolazim k vama." I umrla je. Njena duša odletela u raj, u naručje njenog voljenog Isusa. Svake godine, 17. septembra, to je 30. septembra po novom, naša Sveta crkva poštuje i slavi ovu divnu majku Sofiju i njene 3 ćerkice, veru, nadu i ljubav. Kako bi divno bilo kada bismo i mi bili kao one i voleli Hrista kao one. Molitvama svetih mučenica, vere, nade, ljubavi i Mati im Sofije, Gospode, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin.